U Trnavi, Humu i Velepolju pronađene su podzemne vode koje će biti iskorišćene za navodnjavanje oranica, a poljoprivrednici iz ovih sela dobit će mogućnost ovakvog vida navodnjavanja juna sljedeće godine. Radi se o arterskim bunarima, to su zapravo duboki bunari. Kreću se od 100 pa čak i do 2000 metara u realnosti. Kod nas u Gornjoj Trnavi smo najprve radili geofizičke istraživanja koji su nam rekli otprilike da je vode ima na 50 metara i na 80. U stvarnosti se pokazalo da se sloj vode nalazi između 50 i 55 metra, znači sloj vode 5 metra i od 80 do 86. Što znači da ukupan sloj vode je 11 metra. Pumpama smo utvrdili koja je izdašnost vode i ovdje je minimalna izdašnost vode 2 litra u sekundi. To je dovoljno, pa da vam kažem, sve zavisi od toga kako se navodnjava i šta se navodnjava. Ukoliko imamo sistem kap po kap, naravno ćemo moći više navodnjavati, ukoliko je navodnjavanje drugačije, onda ćemo moći manje. Ali neka projekcija je oko 20 hektara po jednom bunaru. Eksploatacija podzemnih voda i izgradnja irigacionog sistema deo je zajedničkog projekta grada Niša, Uprave za poljoprivredu i gradske opštine Crveni krst. Za izgradnju i opremanje jednog bunara iz gradskog budžeta bit će izdvojeno 3,5 miliona dinara. U pilot projektu planirana su 4, a kasnije će ih biti 15. Poljoprivreda je jedan od strateških pravaca kojima se kreće Republika Srbija u opštini u gradu Nišu, gde ima dosta ovih površina poljoprivrednih, naravno da moramo da dajemo prednost i prioritet ovakvim projektima. Videli ste kad je uključena pumpa da ide negde oko 2 litra u minuti, državni prosek negde je svega pola litra u minuti, to pokazuje koliko su ovi prostori bogati podzemnim vodama. Voda dolazi sa velike dubine, negde od oko 90 metara, tako da tek je prvi projekat u nizu onih koji će uslediti. Dva sljedeća koji će vrlo brzo biti realizovani preko Uprave za poljoprivredu su u selu Velepolje i u selu Hum. Uz podršku domaćih kompanija vodovodne cevi će biti sprovedene do njiva, a gradska opština Crveni krst pomoći će poljoprivrednicima kada dođe vreme da se priključe na sekundarnu mrežu. Naravno da ćemo naći način kao opština da učestvujemo i da pomažemo jer to su naši ljudi. To su naši poljoprivrednici, to su naši građani i u svakom slučaju mi ćemo učiniti sve što je u skladu sa mogućnostima finansijskim opštine da pomognemo ovakve projekte, bilo da je to u izradi objekata koji su ovde, bilo da je to u instalacijama vodovodnih koje će biti postavljene, bilo to je da se pomogne određeni broj ljudi. Kako je poljoprivreda razvojna šansa Juga Srbije, rukovodioci grada i opštine najavili su subvencije za poljoprivrednike i uređivanje atarskih puteva.